Ja ću vam reći nekoliko argumenata koji su presudni da shvatimo šta ovo znači. A to je da je status grada najviši nivo jedne lokalne samouprave u našoj državi. Posle izglasavanja u Republičkom parlamentu, ova skupština lokalna donosi odluke kako će organizovati svoje teritorijalne jedinice. To znači da ono što mi pričamo i govorimo i za što se zalažemo, to je da formiramo tri gradske opštine koje će, kažem opet sada, u sadašnjoj situaciji, uzet ću za primer Novu Pazovu, u statusu mesne zajednice gotovo nikakve ingerencije nema, a imamo pored nas gradske opštine i znamo da gradske opštine imaju svoje prihode, svoj budžet, svoje ingerencije i da ipak funkcionišu daleko bolje nego kako funkcionišu mesne zajednice. I mislim da je sada došao, prosto su se kockice sklopile, da imamo podršku Republičkog ministarstva, da obezbedimo podršku. Ovo je samo jedna inicijativa koja mora da krene, da li od građana ili od odbornika, smatrajući da su odbornici predstavnici građana. Ovom političkom platformom stvaranje grada jeste u stvari samo, tako da kažem, zavajavanje građana, zato što gradske opštine imaju malo veće ovlašćenja od mesnih zajednica. Poenta priče je da sav novac ostaje u gradskoj kasi, a argumentacija zašto nisam, zašto pokret za opštinu Nova Pazova nije za stvaranje Pazova grad, jeste zato što bi to građane koštalo mnogo, mnogo više. Zato što bi administracija bila učetvorostručena. Zato što bi osim grada imali troduple administracije. Imali bi u svim gradskim opštinama predsednike opština, predsednice skupštine opština, odbornike u svim mestima itd. I to bi mnogo više koštalo. Velike su razlike između ingerencija gradske opštine i mesnice. Prosto mesnice nema nikakve ingerencije, čemu još priču. Znači, sigurno će imati bolje ingerencije gradske opštine Nova Pazova nego što sad ima mesna zajednica. Zelena stranka, odnosno opštinsko rukovodstvo Zelene stranke je u toku prošle godine zajedno sa političkim organizacijama sa kojima čini odbojničku grupu u ovoj skupštini pokrenuli inicijativu o formiranju tri nove opštine na teritoriji sadašnje opštine Stara Pazova, i to opština Stara Pazova, opština Nova Pazova i opština Podunavlje. Drago mi je što je predsednik Radinović spomenuo uređenje, teritorijalno uređenje u Evropskoj uniji, jer u razvijenim zemljama Evropske unije najbolje funkcionišu opštine koje broje do 20.000 stanovnika. Takve bi bile i ove tri nove opštine i one bi, znači, funkcionisale mnogo brže i efikasnije. Znači, mnogo brže i efikasnije bi se rešavali komunalni i svi ostali problemi i građani bi direktnije učestvovali u funkcionisanju naselja u kojima žive. Na ovaj način, ono što je najbitnije, na ovaj način ne bismo dolazili u situaciju u koju dolazimo u proteklih 25 godina. Ne bi morali da strepimo ko će biti na čelu opštinske vlasti i da li će investicije biti usmerene ka Staroj Pazovi, ka Novoj Pazovi ili Podunavlju. Mi to danas imamo, u svakom mandatu imamo problem. Građani opštine zaslužuju, opštine Stara Pazova zaslužuju kvalitete uslove življenja i siti su kojekakvih raznih obećanja. I zato vas molim da prestanete sa prikupljenjem jeftinih političkih poena ovakvim inicijativama, dajte ljudima da žive kvalitetnije. Hvala. Hvala.